U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno vedro i veoma hladno sa jačim mrazom na planinama, lokalno sa maglom oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, a po pojedinim kotlinama i dolinama je moguće zadržavanje magle ili niske oblačnosti veći dio dana. Vjetar slab do umjeren sjeverni, a u Hercegovini umjerena na momente i pojačana bura. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 0 do 6, dok će sutra biti od 1 do 5 na planinama oko minus 3, a na jugu oko 9 stepeni. U četvrtak ujutro pretežno vedro i hladno sa mrazom. Tokom dana povećanje oblačnosti sa jugozapada uslovit će slabu kišu na jugu i ređe u centralnim krajevima. Dnevna temperatura od 3 do 9 na jugu oko 11 stepeni. U petak ujutro oblačno na jugu i centralnim krajevima sa slabom kišom. Tokom dana potpuno oblačno sa kišom u Sarajevsko-Romanijskoj regiji u Hercegovini uz uslove za pljuskove praćene grmljavinom. Dnevna temperatura od 4 do 10 na jugu 12 stepeni. U subotu ujutro uglavnom suvo uz umjerenu do pretežnu oblačnost. Tokom dana promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i još malo toplije nego prethodnih dana. Dnevna temperatura kretat će se od 7 do 13, na planinama oko 4 stepena Celzusa.